Ajde. Ajde isti. Iđi. Ajde. Idemo. Ajmo moći. Diši ti. Diši ti. A diši ti. Ajde Dane. Šivaj. Brzo. Što ti ležiš na snegu, je? A što si ti lezio na snegu? Ajde. Idemo. Di si, Dani? Ajde. Di si ti? Di je meni moja macka? Ajde. Megana? Megice? A di će? Megi? Di ćeš, Megi? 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 Megice? A di će moja mačka? A di će moja lijepa mačka, mačka? Diš ti? Di ćeš se ti sad? Megi? Megice? O, di si? Megi?